Povodom obilježavanja 1. marta Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine, Univerzitet u Sarajevu, Institut za istraživanje zločina protiv čovječnosti i međunarodnog prava i Institut za historiju Univerziteta u Sarajevu zajedno su organizovali naučni panel domaće i međunarodne reakcije na nezavisnost Republike Bosne i Hercegovine, održan u rektoratu Univerziteta u Sarajevu. Skup je otvorio rektor Univerziteta u Sarajevu, profesor dr. Rifat Škrijelj, pozdravnim obraćanjem. Obilježavamo Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine 30 godina nakon što smo u svojoj novijoj historiji svoju nezavisnost pred svijetom platili krvlju kao država, jer smo sa proglašenjem nezavisnosti 1992. godine bili napadnuti i na Bosnu i Hercegovinu je izvršena agresija iz susjednih država. Tako da je nezavisnost Bosne i Hercegovine koju danas obilježavamo naša obaveza. Bosna i Hercegovina, kako god to nekom izgledalo, stabilna nezavisna država i njenu stabilnost garantiraju i to je najveći oslonac multietnički koncept bosansko-hercegovačkog društva. Znači, naša država je sastavljena od tri konstitutivna naroda, kako u Ustavu piše, i ostalih pripadnika manjina i ostalih građana koji je čine, ona u sebi ima jedan, mogao bih reći, idealan spoj etničkog i sekularnog koncepta i Bosna i Hercegovina ima svoju budućnost. Profesor dr. Rasim Muratović je naglasio da su 25. novembar Dan državnosti i 1. mart Dan nezavisnosti dva najznačajnija datuma u modernoj istoriji Bosne i Hercegovine. Danu nezavisnosti prethodilo je turbulentno vrijeme sa početka 90. godina, raspad Jugoslavije, kretanje određenih republika prema nezavisnosti itd. Tako da bosansko-hercegovačkom političkom i državnom rukovodstvu nije preostalo ništa nego da i oni krenu u put nezavisnosti. Bosna i Hercegovina i na preporuku čuvene Banterove komisije, u stvari pravne komisije Evropske unije, je zakazala referendum za 29. februar, odnosno 1. mart 1992. godine. Na referendum je izašlo 64% punoljetnih građana, od toga je preko 99,9% glasalo za Bosnu i Hercegovinu kao suverenu i nezavisnu državu, državu ravnopravnih građana i ravnopravnih naroda koji u njoj žive. Danas od 192 članice Ujedinjenih nacija Bosnu i Hercegovinu priznaje 182 države. Teme skupa su bile orijentisane na događaje kojima se još jednom naučna, stručna i opšta javnost podsjeća na vrijednost nezavisnosti države i vrijednosti postojanja bosansko-hercegovačkih institucija. Cilj upravo ovog naučnog panela, kao i svih proteklih godina kako organizuje Univerzitet u Sarajevu, jeste da se na jedan adekvatan način obilježi, dakle, 1. mart nezavisnost i da se izvuku određene pouke i poruke iz tadašnjih historijskih dešavanja, posebno imajući u vidu činjenicu da i dalje živimo u jako turbulentnim vremenima i 30 godina nakon nezavisnosti i da su vrijednosti poput nezavisnosti, suverenosti, samostalnosti, slobode jedne zajednice, jednog naroda, građana na određenoj teritoriji, nešto što se ipak mora čuvati, mora razvijati, mora obogaćivati sadržajem kako bi to moglo trajati. Jer svjedoci smo da u današnjem globalnom svijetu, kada se možda i dešavaju određene tektonske promjene političke naravi i kada dolazimo do formiranja možda i novog svjetskog poretka, svi moramo biti svjesni da ukoliko želimo i dalje da očuvamo i razvijamo nezavisnost Bosne i Hercegovine, onda moramo i raditi na tome i da to samo od sebe neće tako trajati. Put u nezavisnost Bosne i Hercegovine bio je dug i mukotrpan. Građani Bosne i Hercegovine imaju privilegiju da imaju svoju nezavisnu državu i zato moramo i dalje razvijati i obogaćivati sadržaj stečen državnom nezavisnošću i suverenosti u svim segmentima, a za dobrobit stanovnika Bosne i Hercegovine i generacija koje dolaze.